Kao da nam nije dovoljno sijanja straha i podizanja tenzija. Ponovo dojave o bombama, ponovo jezivi mail i ponovo u školama. Nakon škola u Sarajevu dojave o bombama stigle su u 429 osnovnih i srednjih škola širom RS-a. U pregledanim objektima je utvrđeno da su dojave bile lažne, a koji za njih stoji još nije poznato. Premijer RS-a Radovan Višković izjavio je da iza dojava stoji politika, tačnije povezanost sa Rusijom. Potom je kazao, vi znate šta znači džihad. Možda bi Višković trebao da se sam sa sobom dogovori koji i čiji ekstremisti stoje iza dojava o bombama, a najbolje bi bilo da ih pronađu i izvedu pred lice pravde. Po istom principu kako je to nedavno bilo u Sarajevu, više osnovnih i srednjih škola širom RS-a stigle su dojave o bombama. Ono što mogu reći da su to škole sa područja Banja Luke, Dervente, Prijedorske regije, Istočnog Sarajeva, dakle riječ je o većem broju osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj, također evo i iz Bijeljine. U do sada pregledanim objektima utvrđeno je da nema eksplozivnih naprava, te da su dojave bile lažne. U nekim školama su već završeni pregledi i utvrđeno je da se radi o lažnim dojavama, a u nekim školama ti pregledi još uvijek traju, tako da će nastava u tim školama biti obustavljena do momenta do kada policija ne potvrdi da su školski objekti bezbjedni. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske danas do podneva izvršili su protivdiverzivne preglede u 222 osnovne i srednje škole na području Republike Srpske. Znači pričamo o osnovnim i centralnim i područnim školama u kojima je prijavljeno da je postavljena eksplozivna naprava. Ništa u ovim školama nije nađeno, da kažem, koju upućuju na ovu prijavu. Ono što možemo reći da je do ovog trenutka Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske prijavljeno da je 429 osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj da su primile e-mail. Učenici u prvoj smjeni su vraćeni kućama, a nastava je obustavljena kako bi bili izvršeni kontradiverzioni pregledi. Jutros negdje oko 17:30 sam vidjela da je stigao mail sa neke nepoznate adrese. Bila je riječ o dojavi bombe. Jutros oko 4 sata na službenu adresu škole stigao mail prijetećeg sadržaja. Svi smo bili obavezni da napustimo objekat. Oni nisu dozvolili ulazak u školu ni osoblju ni učenicima dok se ne izvrši taj antidiverzioni pregled, dakle da li je zaista postavljena bomba ili nije. Nakon uviđaja evo rečeno je da se možemo bezbjedno vratiti u školski objekat. Sve one škole koje još uvijek čekaju da se završi uviđaj, kod njih je obustavljena i nastava, odnosno radnici nisu u školskim objektima. Što se tiče druge smjene, nastava će barem u ove 4 škole teći bez problema, tako su nam rekli da je bezbjedan objekat. U dogovoru sa policijom sve smo uradili, pustili smo prvu smjenu, druga smjena, evo hvala Bogu, pošto je dojava bila lažna, druga smjena će ići redovno po svom rasporedu. Sadržaj maila koji je stigao školama u RS-u razlikuje se od onoga koji je nedavno poslan školama u Sarajevu, a jeziv je. Dići ćemo školu u vazduh, hiljade mrtve srpske dece, krv će se proliti morem, mi smo među vama, svi ćete umreti. Premijer RS-a Radovan Višković kazao je da su dojave o bombama bile očekivane, te da imaju veze s Rusijom. Znamo iz iskustava drugi da je to na neki način usmjereno i prema ljudima koji na bilo koji način imaju veze sa Ruskom federacijom. Tako da ovo je politički obojeno, ali kao što sam rekao, mi moramo ovo ozbiljno shvatiti i preduzimati sve one radnje i tako ćemo se ponašati u budućem periodu. Višković je prokomentarisao i sadržaj prijetećeg maila kazavši da je monstruozan uz rečenicu vi znate šta znači džihad. Zaista monstruozne poruke, imali ste priliku da čitate kao i sam šta tamo piše. Naprosto ljudski um ne može razumjeti da imaju takvi ljudi koji će samo to napisati, ali mi nismo sigurni da oni nisu spremni da to i urade. Vi znate šta znači i džihad, vi znate šta znači sve te stvari i mi u Republici Srpskoj sa ozbiljnom dozom moramo to spremno da dočekamo i moramo u
najboljoj mjeri da reagujemo. Znamo šta znači džihad, ali ne znamo šta znači izjava Radovana Viškovića i kakve veze imaju Rusija i džihad. Osim školama u RS-u, jutros oko 9:30 prijava o bombi stigla je i u osnovnu školu u Travniku te policijskim stanicama u kantonu Sarajevo. Nakon izvršenih pregleda utvrđeno je da su dojave o bombama u policijskim stanicama u kantonu Sarajevo bile lažne. Slična situacija nedavno se dogodila i u Srbiji, a Aleksandar Vulin je kazao da su osobe koje su slale prijetnje identifikovane, te da će biti dalje procesuirane. Ko stoji iza dojava o bombama u Bosni i Hercegovini još uvijek nije poznato.